بسم الله الرحمن الرحيم. Što ovdje spomenuo šejh Islam ibn Taymija, znači jeste stvar isti'aneta, traženja pomoći. A to je, pogledajte, znači koliko je čovjeku potrebno, da kažemo prije svega da zna da je u potrebi za Allahom tebareke ve ta'ala. To jeste da je u potrebi za Allahom pomoći. Znači čak ibadet ne možeš da učiniš ako te uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala ne pomogne. Pa šta je tek onda sa stvarima koji su ispod? Šta je tek onda sa stvarima koji su ispod? I zato pogledaj ovdje, iyake na'budu wa iyake nasta'in. Iako isti'ane, traženje pomoći od vrsti ibadeta. Međutim, radi bitnosti ovog ibadeta, to je traženje pomoći od Allaha, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala ga ovdje spominje. A u osnovi traženje pomoći, odnosno isti'ane je od vrsta ibadeta. Međutim, radi bitnosti, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala to ovdje spominje. I zato, znači, ne smije nikog od nas da zavara njegov ibadet, niti da on može, niti ovo, niti ono. Nego za svaku stvar tražiš pomoć od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Namaz tražiš pomoć od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Zar Allah dželešanu navodi dovu u suri Ibrahim, Rabbi ja'alni min muqim as-salah. Allah učini me od onih koji obavljaju namaz. Dove Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Od ova koje najviše učio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ja hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. La takilni ila nafsi tarfata ayn. Ja hayyu ya qayyum, o živi, o vječni, bi rahmatika astaghith. Tražim pomoć tvojom milošću. La takilni ila nafsi tarfata ayn. Nemoj me prepustiti samom sebi koliko je treptaj oka. Znači Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je molio i tražio od Allaha tabaraka wa ta'ala da ga ne prepusti samom njemu koliko je treptaj oka. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao Muaz ibn Jabal, ja Muaz inni uhibbuk, wa Muaz ja te volim. Namoj posle svakog namaza ostaviti šta? Allahumma inni ala zikrika wa šukrika wa husni ibadatik. Allahu pomozi me ala zikrika, da te spominjem, wa šukrika, i da te zahvaljujem, wa husni ibadatik, i da ti lijepo činim ibadet. Znači poslanik alejhi salatu vesselam još jednom ponavljam, kaže ove riječi Muaz ibn Jabalu, koga je volio, pa mu kaže nemoj ostaviti posle svakog namaza, to je posle svakog farz namaza da kažeš Allahumma inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadatik. I zato pogledajte koliko je važnost, kolika je bitna stvar da tražiš pomoć od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, da ti dadne pomoć u čemu? U ibadetima koje činiš. I zato pogledajte da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva i da učesti naše srca. Znači koliko je ljudi koji su bili na namazu postavili namaz. Koliko je ljudi koji su bili na nekom djelu, dobrom djelu, pa su to dobro djelo zamijenili sa hrđavim djelima. Da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I zato od ova koji je najviše učio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bila ja muqallib al-qulubi thabbit qalbi ala dinik ili ala ta'atik. O ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri ili na pokornosti meni. I zato, draga braću, Allah vam dao svako dobro. Znači ovo sad govorim u smislu da podsjećamo jedan drugog i da se pomažemo ovim stvarima. Znači ovo je jedna od najopasnijih stvari. A to je da čovjeku dođe moment da misli da nije u potrebi za Allahom tabarak wa ta'ala pomoći. Ili da upadne u gaflet gdje ne traži pomoć od uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. I zato ono što je najvrijednije kod nas, a to je iman, to je namaz, to je ostalo, da Allah tabarak wa ta'ala sačuva, bez svega toga možemo ostati. Ako nas Allah tabarak wa ta'ala ostavi bez svoje pomoći. Znači samo da nas Allah tabarak wa ta'ala ostavi bez pomoći, znači molimo Allah tabarak wa ta'ala da nas ne ostavi, da ne budemo bez njegove pomoći. I zato pogledajte nekad, ono što čovjek može na sebe vidjeti. Pogledajte nekad kako neki ibadeti koji su lahki. Kako čovjek ne može da ih čini. Na primjer zikr. Je li zikr težak ibadet kad pogledaš sa strane? Da spominješ Allaha 10-15 minuta. Međutim, koliko puta ujutru jutarnji zikr staviš ga? Lijemati. Ili na mogu. Ili ovaj zikr, ili onaj zikr. Znači, tako lahko. Znači, pogledaj, kažeš subhanallah. Da zikriš, la havla wa la quvvata illa billah. Subhanallah wa bihamdihi. Znači, lahko. Međutim, ne možeš. Mrsko ti, znači, ko da ćeš orat. A ne možeš. Zašto? Zato što te Allah dželešanu, znači, zato što te ostavi bez svoje pomoći. I zato što kažu Arapi wa alejha faqis, to uzmi kao primjer. Znači tako u svim stvarima možda ostaneš bez Allahove tabaraka wa ta'ala pomoć. I zato Allah vas nagradio u dovu, Allahumma inni ala zikrika wa šukrika wa husni ibadatika. Ako učite, ako ne znate, znači naučite. Allahumma inni ala zikrika wa šukrika wa husni ibadatika. Dobro.